svijetu Kristovo i nakon toga ćemo prirodnu procesiju crkve, najprije bude križ, zastave i evanđelje i ikona Kristova koji smo se uče, svećeni i na svi ostali. Stačemo pred crkvom, tamo voditi u molitvu i nakon toga ulazimo i počnemo svijetu. Dođite, primite svjetlost od nezalazeće svjetlosti i slavimo Krista, uskrsnulog iz mrtvih. Oh,
stojeći uspravno, poslušajmo sveto evanđelje, mir svima. Čitanje svetog evanđelja po Mateju, slava tebi, Gospode, slava tebi. Pazimo, po suboti osvit prvoga dana u tjednu dođe Marija Magdalena i druga Marija pogledati grob. I gle, nastade žestok potres i anđeo Gospodji sniđe s neba, pristupi od kotrlja kamen i sjede na njega. Lice mu bijaše bijelo kao snijega, odjeća kao munja, i od straha pred njim zadrhtaše stražari i obamriješe. Anđeo Gospodnji progovori ženama, vi se ne bojte, da znam Isusa raspetoga tražite, nije ovdje, uskrsnu kako reče. Hajde vidite mjesto gdje je ležao, pa pođite žurno i javite njegovim učenicima da je uskrsnuo od mrtvih. Evo ide pred vama u Galileju i ondje ćete ga vidjeti. Evo rekoh vam. One otiđoše žurno s groba, te sa strahom i velikom radošću otrčaše javiti njegovim učenicima. Kad eto im Isusa u susret, reče im zdravom. One polete k njemu, obujme mu noge i ničice mu se poklone. Tada im Isus reče, ne bojte se, idite i javite mojoj braći da pođu u Galileju. Ondje će me vidjeti. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Otvorite se dveri vječne, neka uniđe kralj slave. Ko je taj kralj slave? Gospod sila nam vojskama, on je taj kralj slave. Hristos voskrese iz mrtvih, smrtinju smrt povrat.